Imajući u vidu najave da će narednih dana biti veoma hladno, na značaju dobijaju informacije koje smo dobili u Gas Feromontu da grejna sezona protiče bez problema i da je snabdevanje prirodnim gasom stabilno. Nema najave isključenja ili, kako mi to kažemo, prekida isporuke gasa u smislu da će biti nestašica. Naravno da određene situacije geopolitičke mogu da izazovu određene prekide, ali mi to smatramo višom silom. U ovoj situaciji nema najave toga. Nedavno su odgovorni u Srbijagasu najavili mogućnost pojeftinjenja gasa. Zvaničnici Srbijagasa su u par navrata preko sredstava javnog informisanja praktično saopštili da se cena gasa neće menjati, da postoji mogućnost da se cena smanji, ali evo mi sad smo svedoci ovih dana da cena nafte i naftinih derivata raste zbog ove situacije na Bliskom istoku, Iran, Saudijska Arabija, pa pošto cena gasa zavisi od cene nafte i naftinih derivata i kursa dolara, možda može doći do nekog blagog povećanja, ali vidjet ćemo. Milan Gavran, direktor Gas Feromonta, je podsjetio da Zakon o energetici odgovornost za ispravnost unutrašnje gasne instalacije i trošila gasa stavlja na same korisnike. Ono što je još bitno i ja stalno naglašavam da je održavanje unutrašnjih gasnih instalacija po Zakonu o energetici palo na teret, znači kupaca gasa, i to je vrlo značajno, jer sve što bi se eventualno dogodilo kao neželjeno u smislu nekih situacija, znači bi pale na teret korisnika gasa, što nije dobro. S tim u vezi, direktor Gas Feromonta je dao nekoliko saveta. Da zaključe ugovor sa određenim pravnim licima ili preduzetnicima vezano za održavanje njihovih unutrašnjih gasnih instalacija, gde bi praktično tu obavezu preuzeo taj neko ko održava te instalacije, a nje, i ne samo to, u smislu da bi neko preuzeo odgovornost za to, nego što bi se u svakom slučaju smanjile eventualno takve neželjene situacije.